Tadiću govoriti o tome kako me neće biti tjedan ili dva, zato jer sam u bolnici. Zato jer idem na operaciju, nebitno koju, uglavnom nalazim se u sobi broj 3, na prvom krevetu, sutra ujutro me čeka operacija. Užasno, užasno me je scary, znači strah me je do nebitno. Saznao sam da moram biti na operaciji gol i super. Ovo je me krevet, bijela plata. Da, to sam ja. To je Dario Oreški. Dragi moji, ako će sve biti u redu, snimam vam i poslije operacije, ako neće, neću. Tako da vidimo se za možda tjedan dana, možda za dva dana, možda i za tri. Pozdrav!